Nakon parlamenta Bosne i Hercegovine na red stiže i Narodna skupština Republike Srpske. Međunarodnim poslanicima se sve glasnije čuje priča o ukidanju plata bivšim poslanicima, koje primaju 6 mjeseci nakon isteka 4-godišnjeg mandata. Ipak potrebno je samo pokrenuti inicijativu. Za sada se niko nije latio tog posla. Potpredsjednik Narodne skupštine Nenad Stevandić poručuje da je najmanji problem pokretanje inicijative. Inicijativa će biti pokrenuta i dobiće našu apsolutnu podršku. Prvo, jedan od razloga zašto narod ne voli većinu političara je to što se veoma dobro vidi šta oni urade za sebe, a šta nisu uradili za narod. Trebalo bi obrnuto da nas cijene po tome šta smo uradili za narod, a ne što smo uradili za sebe. Uvođenje bilo hleba ili nakon isteka mandata, ne samo poslanicima, nego svim funkcionerima i vlade Republike Srpske, bilo koga, da još 6 mjeseci primaju platu, a da ništa ne rade, to je čist mazohizam, to je sramota. I treba da se zna, da budemo otvoreni. Oni koji su na funkcijama i koji se bave nečim, oni za tih svojih godina rada steknu razne vrste resurse, prijatelje i njima je veoma lako da riješe svoje pitanje zaposlenja posle isteka mandata. Ovu ideju podržavaju i mlađi narodni poslanici. Davor Šešić iz SDS-a poručuje da bi trebalo smanjiti bijeli hljeb, barem na duplo manji iznos. Ako neko zaista nema firmu, nema radno mjesto i nema nijedan drugi priliv sredstava u kućni budžet, može da mu ostane, ali i da se smanji taj hljeb, bili hljeb na neku prosječnu platu Republike Srpske. Dakle, ako ono 2.500 maraka sada u Republici Srpskoj, da idemo na 1.000-1.200. Ako može ostatak naroda da živi sa toliko para i sa puno manje, zašto ne bi mogli i poslanici nakon isteka mandata? Veći problem su oni koji primaju plate po više osnova, u upravnim i nadzornim odborima i dodatno kao narodni poslanici, tvrdi Šešić. Istog mišljenja je i Dragan Čavić. Medijska prašina se podigla nakon što je Željka Cvijanović u prethodnom premijerskom mandatu tražila spisak svih koji primaju plate po više osnova i zahtijevala da se odaberu samo jedna plata i jedno radno mjesto, a sve ostalo po volonterskom osnovu. Od tog poteza nije bilo mnogo vajde. Sve bi riješio zakon, i to onaj nikad usvojen. O sukobu interesa, tvrdi lider NDP-a. Jednostavno, nema tu nešto specijalno za izmišljanje. Treba da primjenjujemo praksu onih koji to imaju odavno. Da tu praksu modifikujemo prema našim ekonomsko-socijalnim mogućnostima. I to je rješivo ako postoji volja. Te volje do danas nije bilo. Mi nemamo dobar zakon sukoba interesa i mi zbog toga imamo ovakvo stanje da ljudi uživaju po nekoliko osnova primanja od države. 28 bivših poslanika su ostvarili i koriste pravo da uzimaju poslaničku platu 6 mjeseci nakon isteka mandata. Ukoliko ovu privilegiju iskoriste do kraja, budžet Republike Srpske će biti tanji za 375.000 maraka.